Analiza Fiskalnog savjeta pokazala je da se budžetska rezerva u Srbiji preširoko koristi za namene koje nisu u duhu tog instrumenta, pa bi prvi korak u rešavanju tog problema bilo zakonsko umanjenje dozvoljenog iznosa koji se može preraspodeliti na ovaj način. U kratkom roku moguće i lako izvodljivo je da se veličina tekuće budžetske rezerve umanji sa sadašnjih 4% budžetskih prihoda na 3%, a u srednjem roku poželjno je dodatno umanjiti na 2% budžetskih prihoda. Ograničenje od 2% zapravo ne bi bilo presedan za Srbiju, jer je upravo to važilo pre izmena zakona o budžetskom sistemu iz 2015. i 2016. godine, podsjetio je Fiskalni savet. Specifičnost budžetske rezerve je i to što se ona u velikoj meri koristi za finansiranje poverljivih državnih rashoda, zbog čega je namena ovih sredstava nepoznata. U periodu od 2018. do 2022. godine pobrojali smo oko 700 miliona evra potrošenih na ovakav način, a stvarni iznos zapravo je veći od toga, jer nedostaju svi podaci, ukazuje se u analizi. Da li je moguće da bezbednosne i druge osjetljive potrebe Srbije zavise od toga da li će se u budžetu tokom godine osloboditi dovoljan prostor za njih, jer je kuriozitet poverljive upotrebe budžetske rezerve to da svega trećina tih sredstava odlazi na bezbednosni sektor, Ministarstvo odbrane, MUP i BIA, predočio je Fiskalni savet. Ostalih oko 65% poverljivih rashoda iz budžetske rezerve trošili su drugi korisnici, uključujući čak i Ministarstvo omladine i sporta. Podaci pokazuju da su jednaku veličinu rashoda po poverljivim rešenjima realizovali Ministarstvo odbrane i Ministarstvo finansija, a ubedljivo najveći broj pojedinačnih poverljivih rešenja u manjem iznosu odnosio se na Generalni sekretarijat Vlade. Čak i rešenja koja nemaju oznaku poverljivost često nisu dovoljno transparentna, navodi Fiskalni savet i ističe da se u obrazloženju upotrebe budžetske rezerve neretko pojavljuju samo generičke rečenice. Međunarodna praksa potvrđuje da u Srbiji postoje najmanje tri problema sa upotrebom budžetske rezerve, a to su preveliki obim sredstava koje vlada može da preraspodeljuje mimo osnovnih mehanizama budžetske kontrole, potom ne postoje ograničenja u načinu upotrebe sredstava iz tekuće rezerve, dok je treći problem vezan za nedovoljnu transparentnost i loše izveštavanje. Međunarodna preporuka je da vlada Srbije redovno, sadržajno i u standardizovanom formatu izveštava zakonodavnu vlast i poreske obveznike o izvršenim promenama na budžetskim apropriacijama, što se u Srbiji ne dešava, navodi se u analizi. Fiskalni savet ističe i da je usvajanje rebalansa budžeta po hitnoj proceduri važan kanal preko kog vlada Srbije vodi fiskalnu politiku bez dovoljne participacije građana. U proteklih 5 godina od 2019. zaključno sa 2023. godinom, Srbija je usvojila čak 7 rebalansa republičkog budžeta, konstatovao je savet.